Smatram da je to bitno da nastavimo putem koji nas vodi naš predsjednik Aleksandar Vučić, to je put napretka razvoja Srbije, to je put boljeg standarda naših građana, boljeg života, za razliku od nekih koji bi nas vodili nekim drugim putima, a što smo nažalost imali prilike da u tako dalekoj prošlosti osjetimo na svojoj koži. Ovo je jako bitno ne samo zbog činjenice da se Srbija nalazi na evropskom putu i na putu evropskih integracija, već i zbog toga što moramo da imamo nezavisno sudstvo, moramo da imamo samostalno tužilaštvo, da jačamo naše demokratske kapacitete, ali da jačamo kapacitete vladavine prava. Na taj način mi šaljamo jedan pozitivan signal stranim investitorima da dođu i da ulažu u našu zemlju, jačamo našu privredu, ali i štitimo naše domaće investitore kroz poboljšanje pravnog sistema i njihove pravne zaštite. A na posledku, ovo je jako bitno i zbog toga da nam se ne bi ponovila ona katastrofalna 2009. godina i ona kriminalna reforma pravosuđa, kada je bukvalno preko noći preko 1000 sudija i tužilaca ostalo bez posla, a na njihova mesta su došli partijski poslušnici. Pokažemo jednu ozbiljnost kada je u pitanju depolitizacija sudstva, da ojačamo kapacitete pravosuđa, ali da podržimo i Srbiju u daljem napretku i razvoju. Gradonačelnik Vranja, dr. Slobodan Milenković, sa suprugom glasao je na glasačkom mestu broj 18 u mesnoj zajednici Tulbe i iskoristio svoje građansko pravo. On je poručio da je referendum važan jer se na taj način pruža podrška vladavini prava kao i nezavisnom pravosuđu i tužilaštvu. Dobar dan svima. Dobar dan. Predložene izmene imaju za cilj da osiguraju samostalnost sudstva i nezavisnost tužilaštva. Svako od nas podržavanjem ovih izmena daje lični doprinos demokratskim vrednostima u Srbiji,